Ja sam Teodora. Ajde. Tijana. Marija. Teodora. Gala. Anđela. Ivona. Ja sam Katarina, a mi smo tim Vrnjačke banje za manifestaciju Srbije u ritmu Evrope. Ovaj tim Vrnjačke banje sastavljen od 9 devojčica i 2 dečaka oformljen je početkom godine, posle potpisivanja ugovora između opštine Vrnjačka banja i Kancelarije za konekciju s ambasadama Evropske unije. Učenici osnovnih i srednjih škola sa područja Vrnjačke opštine predstavili su se na audiciji svojom pesmom i igrom, a urednici RTS-a odabrali 11 njih koji čine tim Vrnjačke banje na manifestaciji Srbija u ritmu Evrope. Na ovogodišnjoj manifestaciji nastupit će 20 opština, a program podržava 20 zemalja Evrope, odnosno ambasada koje su upućene na jednu od lokalnih samouprava učesnica manifestacije. Vrnjačka banja je dobila žrebom Izrael, tako da su naša deca nakon tog žreba dobili i pesmu na hebrejskom zapravo jeziku koju je dodela ambasada Izraela u Beogradu. Bilo je malo teže spremiti taj jezik, pošto deca nisu bila u kontaktu sa hebrejskim, ali uz pomoć profesora pevanja i koreografa, instruktora sa RTS-a, sve smo uspešno odradili i evo sa nestrpljenjem očekujemo finale 19. juna. Možda će baš to stručni žiri uzeti u obzir da je pesma na hebrejskom jeziku kada budu ocenjivali? Svaka opština delegirala je po 3 člana koji će činiti stručni žiri. Znači svaka opština učesnica imaće svoj žiri koji će rangirati sve učesnike od 1. do 20. mesta zbirom svih poena, svih lokalnih samouprava. Dobit će se znači plasman od 1. do 20. mesta, odnosno od 20 do 1 poena. To je znači samo 50% ukupnih glasova, dok drugih 50% glasova su glasovi publike. Članovi tima Vrnjačka banja govorili su nam o tome kako su došli na ideju da se prijave na takmičenje, a i zahvalili su svima koji im pomažu tokom priprema. Mene drugarica pozvala da se prijavim na ovu manifestaciju. Ja ranije nisam ni znala za ovu manifestaciju i sad mi je jako drago zato što učestvujem. Želela bih da se zahvalim pre svega našem predsjedniku opštine koji je prepoznao značaj ove manifestacije, zatim našem lokalnom koordinatoru Srđanu Udovičiću, zatim našem fotografu koji nam je omogućio divne slike i trenerima i profesorima sa RTS-a koji su bili uz nas ovih 5 mjeseci i vama televiziji Trstenik koja nas prati. S obzirom da volim da plešem, prijavila sam se za ovu manifestaciju i to mi je omogućilo da prikažem Srbiji šta umem i šta znam, tako da 19. juna glasite za nas. Moći ćete da pošaljete poruku sa tekstom pesma Razmak 19 na broj 4441 i očekujemo što više poruka i nadamo se da ćete da glasate za naš tim. Koordinator Vrnjačkog tima zadovoljan je kako su protekle pripreme. Naporno smo radili, vredno smo radili, deca su se sprijateljila, zbližila, tako da mogu reći da smo spremni i zadovoljni sa ovim što ćemo prikazati. Tim Vrnjačke banje se dobro pripremio za takmičenje, a Trsteničani imaju i dodatni razlog da glasaju za ove mlade i talentovane dečake i devojčice. U slučaju pobede, Vrnjačka banja ili bilo koji drugi grad koji bude pobedio ima pravo da predloži jednu lokalnu samoupravu koju želi vidjeti sljedeće godine na manifestaciji Srbije u ritmu Evrope. U slučaju naše pobede, verujem da bi smo rado vidjeli, siguran sam da bismo rado vidjeli Trstenik, odnosno decu Trstenika na finalnoj manifestaciji Srbije u ritmu Evrope, koja bi bila u tom slučaju održana u Vrnjačkoj banji. Prema tome, Trsteničani, glasite za nas.